Ova tema, kakva su opasnost djeca što se drogiraju. Čitao sam na internetu da obitelj postane, kad se djeca počnu drogirati, obitelj postane neizdrživa, jako naporna, loša, agresivna, nego mnogim ljudima su problem čak i djeca, što se djeca drogiraju, pa ucjenjuju roditelje, pa izvode gluposti. Znate vi koliko ljudi njihova narkomanska djeca drže pod uzjenom, jer narkomanska djeca znaju da su im tate ubojice, kriminalci ili majke, a onda uporno ucjenjuju mame i tate, pa traže još novaca za drogu, pa za izlaske i slično. Znači, možete misliti da hrvatski veterani, političari imaju jako puno narkomanske djece koji se onak poprilično drogiraju i onda non stop ucjenjuju svoje mame i tate.